asfaltiranje mnogo znači svima. Mi smo, kao što znate, imali sukcesivno rad u Donjoj Mahali, centru Sokolove Mahali, a evo i sada se privodi kraju do asfaltiranje u Gornjoj Mahali. Samim tim se radi jedan kompletan asfalt u selu, ostaje još par sokaka koji se nadam da će u narednim periodima biti završeni. Ovom prilikom mogu da izrazim zahvalnost meštana lokalnoj samoupravi na odvojenim sredstvima iz budžeta i na sagledavanju situacije u selu i radi boljeg uslova života.